Materoj svog sveta zbog mene. Šta? Jednu ženu duša voli, ne dajte nikom više da me voli. Krivica je moja, što je ikad zaplakala. Ajmo, Zola. A ona je kriva. Šta? Samo što je mene znala. Slušaj sad. Recite da grešim, ako čuvam uspomene. Ostavljena nije, nego spašena od mene. Dozvola za ljubav, nek mi bude oduzeta kad sam je isterao iz mog sveta zbog mene. Jednu ženu duša boli, ne dajte nikom više da me voli. Ja, može jedna pesma, da si tu. Može samo da si tu. Aj, molim. Molim te da si tu. Iako znam da ljubav nema pravila. Ja, šta je ovdje rogo? Osjećaj krivice imam danima. Za grube reči što su pale, za ruke koje nisu znale, da zadržete tu na mojim vratima. Proveravam telefon svoj iz navike. Pozdrav za Deutschland. Za propušteni poziv tvoj video sve. Za kafe bar Krunu. Zar nije vredna ljubav moja, ni poruke sa tvoga broja. Za mora bolu crno da me zavije. Šta? Da mi je. Da si tu bar noći ove. Da si tu jedino moje. Da si tu da oči dušu odmore. Da si tu bar ovog trena, bila bi za sva vremena. Da si tu, pa makar i bio tvoja sena. Da si tu, pa makar i bio tvoja sena. Bravo, brate, evo, svaka ti čast. Ajde, starija žena, ono. Hvala ti puno. Hvala. Evo ti od mene. Ja, sad mogu da se vratim na žurku. Sad sam se malo napunila emotivno. Samo je da mi starija žena.